Lokalne samouprave na Kosovu se osim preko vladinih grantova finansiraju i od sopstvenih prihoda koje ostvaraju naplatom opštinskih usluga, poreza, taksi, izdavanjem ili prodajom opštinskog zemljišta. Po zakonu svi prihodi prikupljeni u jednoj opštini pripadaju njoj i postaju deo opštinskog budžeta. USAID preko svog projekta Unapredimo Kosovo zajedno pomaže razvoju opština. Zvaničnik ove organizacije Randall Olson kaže da trenutno prioritet ima sever. Sada smo fokusirani na realizaciju plana koji imamo sa četiri opštine na severu Kosova. To su Zvečan, Severna Mitrovica, Zubin Potok i Leposavić. To je oblast u kojoj ćemo najviše raditi u narednom periodu i vidjet ćete da će ove opštine povećati svoje prihode, bit će nezavisne i razvijaće se. Na konferenciji u Prištini na kojoj se analiziralo samostalno ostvarivanje prihoda u opštinama na Kosovu, govorio je i ministar administracije lokalne samouprave Ljubomir Marić. On je kazao da lokalne samouprave iz godine u godinu beleže rast u ostvarivanju sopstvenih prihoda, ali i upozorio građane na važnost izmirivanja obaveza. Treba da se ojača element društvene odgovornosti građana. Dakle, vrlo je važno da građani shvate odgovornost da izmirivanjem svojih obaveza i podrškom budžeta opštinskih u stvari poboljšavaju svoj život i uslove u kojima žive. Dakle, taj svijest građana i odgovornost lokalne samouprave je nešto na čemu želimo poseban element da posvetimo pažnju u sledećem periodu. Zamenik ministra finansija Agron Deva smatra da zbog loše ekonomske situacije pojedine opštine na Kosovu ostvaruju veoma niske samostalne prihode. Za razvoj opština veoma je važna i saradnja lokalnog i centralnog nivoa, koja prema njegovom mišljenju ne postoji. Opštine sa najvišim samostalnim prihodima jesu opštine sa razvijenom ekonomijom. U tim opštinama je skoncentrisan biznis i tu se najviše gradi. To je glavna razlika između opština. Ovakva situacija se može prevazići dodelom grantova slabije razvijenim opštinama. Na današnjoj konferenciji je analiziran dokument o prihodima opština u periodu od 2010. do 2014. godine. Događaj je organizovalo Ministarstvo za lokalnu samoupravu u saradnji sa Američkom agencijom za međunarodni razvoj.